Duel jedinih predstavnika Srbije na evrosceni protekao je u velikoj i uzbudljivoj borbi, a izabranici Zlatomira Zagorčića slavili su zasluženo postigavši treću pobedu ove sezone kojom su preuzeli treće mesto na tabeli. Partizan je drugim porazom pao na četvrtu poziciju sa bodom zaostatka. Novosađani su silovito otvorili utakmicu na Karađorđu i već posle 15 minuta imali dva gola prednosti. Najpre je Ivanić kaznio grešku odbrane protivnika da bi Stanisavljević efektno i slobodno udarca, skoro iz mrtvog ugla pogodio mrežu neopreznog Živkovića za ubedljivo vođstvo. Bivši napadač Vojvodine Kameruna Cumaru, koga su navijači izviždali, vratio je Partizan u meč pogotkom u završnici poluvremena, a trijumf domaćinu obezbedio je Ožegović 15 minuta posle odmora za velikih 3:1. Umaru je do kraja utakmice samo ublažio poraz Partizana, koji je od 72. minuta igrao oslabljen nakon što je Darko Brašanac morao van terena zbog dva žuta kartona. Derbi kola doneo je dobar fudbal, ali je zbog važnosti obeleženo obostrano nervoznom igrom. Dodeljeno je čak 12 kartona, a početkom susreta došlo i do izgreda na tribinama. Trener fudbalera Partizana Zoran Milinković upozorio je posle poraza od Vojvodine da greške u odbrani ekipe ne smiju da se ponove protiv beloruskog Bate Borisova u play-offu za Ligu šampiona. Ni slučajno ne smeju da se dešavaju ovakve stvari. To je nedopustivo, rekao je Milinković posle utakmice. Partizan u prvom meču play-offa za Ligu šampiona protiv Bate Borisova igra utorak na gostujućem terenu od 20:45.